Kao jedna od najznačajnijih institucija u zemlji, Narodna banka Srbije je kontinuiranim vođenjem odgovorne i efikasne monetarne politike tokom proteklih 5 godina postigla izuzetne rezultate u očuvanju cenovne i finansijske stabilnosti. Odolevajući pritiscima iz međunarodnog okruženja, Narodna banka Srbije je uspela da ostvari nisku i stabilnu inflaciju i relativno stabilan devizni kurs. Finansijski sistem je stabilan i otporan, kamatne stope su na najnižem nivou, rast poverenja u domaću valutu i rast dinarske štednje su evidentni. Nastavljeno je sprovođenje aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom, kao i uspešna saradnja sa drugim međunarodnim finansijskim institucijama. Evropska banka za obnovu i razvoj emitovala je prve dinarske obveznice, a devizne rezerve su stabilne i na nivou koji obezbeđuje zaštitu od spoljnih potresa. Na srpsko tržište došle su nove ugledne banke, a primena strategije za rešavanje problematičnih kredita donela je prve rezultate. U proteklom periodu Narodna banka Srbije je podržala ekspanziju elektronske trgovine i stvaranje uslova za modernizaciju platnog prometa. O efektima postignutih rezultata Narodne banke Srbije i njenom doprinosu ekonomskom prosperitetu zemlje i rastu životnog standarda građana govore nadležni rukovodioci. Narodna banka Srbije je postigla nisku i stabilnu inflaciju, ispunjavajući tako svoj osnovni cilj. Kontinuiranim smanjivanjem referentne kamatne stope otvoren je prostor za oporavak kreditne i dalji rast ekonomske aktivnosti. 4 godine niske inflacije u Srbiji jeste rezultat posvećenog rada Narodne banke Srbije s guvernerom gospođom Jorgovankom Tabaković na čelu. U periodu od godinu dana inflacija je snižena sa 12,2% krajem 2013. godine na 2,2% krajem 2012. godine, dakle pad od 10% poena. Od tada je inflacija na nivou koji građanima i privredi omogućava lakše planiranje i donošenje odluka. Prosečna inflacija u 2016. godini iznosila 1,2% i time se Srbija približila evropskim zemljama. Zahvaljujući postignutom i cilj za inflaciju je snižen, što potvrđuje rešenost da se i u narednom periodu inflacija održi na niskom nivou. Prema izveštajima o konkurentnosti Svetskog ekonomskog foruma, mereno ostvarenom inflacijom, Srbija se nalazi u grupi zemalja s rezultatima koji se smatraju najboljim ostvarenjima. U poslednje 4 godine Srbija konstantno beleži napredak i na listi indeksa ekonomskih sloboda, i to baš u oblasti monetarne slobode. Takođe, kamatne stope na dinarske kredite danas su za preko 10% poena niže i to su ogromne uštede za privredu i građane. Odobreni su i prvi dinarski stambeni krediti s kamatnom stopom ispod 5%. U ambijentu makroekonomske stabilizacije, Evropska banka za obnovu i razvoj emitovala je prvu dinarsku obveznicu. Investicije rastu, a rejting agencija Moody's je u martu povećala kreditni rejting Srbije. U uslovima koji su nasleđeni, jedini način da se povrati izgubljeno poverenje bilo je obezbeđenje i očuvanje ambijenta niske inflacije i vraćanje poverenja u dinar, što je i urađeno u prethodnih 5 godina. Jedan od faktora koji je odredio kretanje inflacije na niskom nivou jeste relativna stabilnost kursa dinara. Narodna banka Srbije je pokazala da pažljivo prati međunarodna kretanja i po potrebi reaguje u oba smera, čime sprečava poremećaje na domaćem deviznom tržištu. Od avgusta 2012. godine Narodna banka Srbije znatno je izmenila pristup politici deviznog kursa. Danas je njegova stabilnost jedan od rezultata kojim se najviše ponosimo. Kurs u Srbiji znatno utiče na kretanje cena, doprinosi opšte finansijskoj stabilnosti i izvesnosti poslovanja. Smanjenjem visokih oscilacija otvoren je prostor za postizanje dobrih rezultata. Inflacija je niska i stabilna, a učešće problematičnih kredita u ukupnim na najnižem nivou u poslednjih 6 godina. Dodatno, stvoren je ambijent i otvoren prostor za uravnoteženje državnih finansija. Današnje domaće devizno tržište karakteriše mnogo manji stepen negativne psihologije i spekulativnih aktivnosti. Komunikacija Narodne banke Srbije sa gotovo svim učesnicima je na najvišem nivou do sada. Narodna banka više nije nemi posmatrač potencijalnih šokova iz međunarodnog okruženja. Unapred analiziramo sve potencijalne faktore i pokušavamo da predvidimo njihov uticaj. Samo u prošloj godini spremno smo dočekali i Brexit i rezultate predsjedničkih izbora u Americi i podizanje kamatnih stopa Feda,
a pritom smo čuvali stabilnost deviznog tržišta. Sve navedeno je postignuto uz očuvanje deviznih rezervi na adekvatnom nivou. U mirnim periodima Narodna banka Srbije je pripremala odbrambeni sistem za nadolazeće pritiske, u turbulentnim vremenima ulagala u stabilnost, efikasno ih koristeći. Bankarski sistem u Srbiji je stabilan i visoko likvidan. Dolazak kineske banke na srpsko tržište, jedne od 5 najvećih banaka u svetu, važan je signal postignute stabilnosti. Veliki napredak ostvaren je kod rešavanja pitanja problematičnih kredita, a primjena strategije za njihovo rešavanje već je dala značajne rezultate. Odolevajući izazovima iz međunarodnog okruženja, bankarski sektor u Srbiji je finansijski stabilan i visoko likvidan, a depoziti svih klijenata su sigurni. Potvrda tome su i rezultati kvartalnih stres testova koji ukazuju da bankarski sektor ostaje adekvatno kapitalizovan i visoko likvidan i u slučaju velikih šokova. S ponosom ističemo da je jedna od 5 najvećih banaka u svetu, Bank of China, došla u Srbiju i da će upravo u našoj zemlji biti njena centrala za Balkan, istočnu i zapadnu Evropu. To predstavlja podršku postojećim i podsticaj novim projektima kineskih kompanija u Srbiji, kao i podsticaj rastu srpske ekonomije. U proteklom periodu Narodna banka Srbije usvojila je propise kojima su uvedeni Basel III standardi u našoj zemlji. Oni imaju za cilj povećanje kvaliteta i uvođenje zaštitnih slojeva kapitala, dalje jačanje tržišne discipline i transparentnosti poslovanja banaka. Narodna banka Srbije u potpunosti je realizovala ciljeve predviđene akcionim planom za sprovođenje strategije za rešavanje problematičnih kredita, čija je primjena dala značajne rezultate. Jedan od najvećih uspeha Narodne banke Srbije u 2016. godini je svakako smanjenje učešća problematičnih kredita u ukupnim kreditima za 4,5% poena na 17,03%, što je najniži nivo u poslednjih 6 godina. Narodna banka Srbije je nastavila sprovođenje aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom, kao i uspešnu saradnju sa drugim međunarodnim finansijskim institucijama. Znatno je unapredila bilateralne odnose sa najuticajnijim centralnim bankama u svetu i jedan je od lidera procesa evropskih integracija zemlje. Postižući odlične ekonomske rezultate u prethodnih nekoliko godina, Narodna banka Srbije značajno je uticala na podizanje ugleda institucije, a i cele zemlje u međunarodnim okvirima. Najrespektabilnije svetske ekonomske institucije, kao što su Međunarodni monetarni fond, Svetska banka i Evropska centralna banka, danas govore o Narodnoj banci Srbije kao pouzdanom partneru koji poštuje dogovoreno, ispunjava svoje zakonom definisane ciljeve i radi u interesu građana Srbije. Narodna banka Srbije jedan je od lidera procesa evropskih integracija zemlje, učestvujući u radu 11 pregovaračkih poglavlja sa vodećom ulogom u oblastima finansijskih usluga i ekonomske i monetarne politike i veoma važnom ulogom u oblastima slobodnog kretanja kapitala, statistike i zaštite korisnika finansijskih usluga. U prethodnom periodu značajno su napređeni bilateralni odnosi sa najuticajnijim centralnim bankama u svetu, što je rezultiralo potpisivanjem strateški važnih međunarodnih sporazuma. Narodna banka Srbije danas je stub stabilnosti ne samo ekonomije Republike Srbije, već i celog Zapadnog Balkana. Narodna banka Srbije je poslednjih nekoliko godina uložila ozbiljne napore da podrži ekspanziju elektronske trgovine i trendove ka inovativnim oblicima plaćanja. E-banking, M-banking, elektronski novac. Platne usluge su finansijska oblast koja se u razvijenom svetu u digitalnoj eri najdinamičnije menja. Nakon godinu dana primjene zakona o platnim uslugama, Narodna banka Srbije s ponosom može da kaže da to sada važi i za Srbiju. Krupnim koracima tržište zauzimaju novi pružaoci platnih usluga, a inovativni servisi kao što su digitalni mobilni novčanici i elektronski novac postaju deo našeg života. Šta je bio ključni faktor da to sve postignemo? Sigurno da je to bio pozitivan stav guvernera prema inovacijama i njen rad na stvaranju novog platnog sistema. Narodna banka Srbije insistira na otvorenoj komunikaciji s javnošću, pokušavamo da čujemo i razumemo jedni druge. Digitalizacija društva, potreba za rastom elektronske trgovine, rasprostranjenost društvenih mreža i sve veće učešće prosječnog čoveka u online aktivnostima putem multifunkcionalnih i korisniku stalno dostupnih uređaja kakvi su pametni telefoni, izazovi su zbog kojih je guverner postavila pred sebe i nas nove ambiciozne ciljeve. Cilj je da građanima i privredi omogućimo uslove za plaćanje 24/7 sa što više elektronskih uređaja u što manje klikova sa svake lokacije i uz momentalnu dostupnost sredstava krajnjem korisniku.
Drugim rečima, u vremenu stalno rastućih potreba korisnika, da bi pružaoci platnih usluga nudili najsavremenije servise, neophodno je da postoji sigurna i efikasna infrastruktura koja može procesirati plaćanja kod kojih će korisniku biti pruženi pod A. Stalna raspoloživost platnih usluga i pod B. raspolaganje novčanim sredstvima od strane primaoca plaćanja u vremenu koje se praktično meri u sekundama nakon što mu platilac pošalje ta novčana sredstva. U proteklom periodu Narodna banka Srbije je učestvovala u izradi nekoliko novih sistemskih zakona i brojnih podzakonskih akata značajnih za finansijski sistem i sa vidljivim efektima na život građana. Pored dinamičnih aktivnosti na donošenju brojnih podzakonskih akata, u poslednjih nekoliko godina intenzivno smo koristili pravo zakonodavne inicijative koje nam je dato u skladu sa Ustavom, na radost nas pravnika u Narodnoj banci Srbije, pa je tako Narodna skupština upravo na predlog Narodne banke Srbije usvajala nove ili menjala postojeće sistemske zakone u gotovo svim ključnim oblastima od značaja za finansijski sistem, kao što su Zakon o Narodnoj banci Srbije, Zakon o bankama, Zakon o zaštiti korisnika finansijskih usluga, Zakon o platnim uslugama, Zakon o osiguranju i Zakon o deviznom poslovanju. Među brojnim vidljivim efektima naše regulatorne aktivnosti po dobrobit građana posebno bih izdvojio nešto što se vrlo često zaboravlja u javnosti. Naime, propisima iz nadležnosti Narodne banke Srbije banke su obavezane da korisnicima kredita vrate sve ono što su neopravdano naplatile po osnovu jednostranog povećanja kamatnih stopa pre 2011. godine, a na drugoj strani Narodna banka Srbije je upravo predložila izmene Zakona o zaštiti korisnika finansijskih usluga u 2014. godini, koje su među drugim brojnim praktičnim unapređenjima na polju zaštite korisnika dovele i do izjednačavanja tipa kursa po kojem su banke odobravale kredite sa tipom kursa koje su banke koristile prilikom obračuna i naplate rate kredita. Samo ove mere su dovele do znatnog olakšanja u otplati rata korisnicima kredita i to ne samo onima koji su uzimali kredite indeksirane u evrima, već i onim građanima koji su se zaduživali u švajcarskim francima. Najznačajniji i najobimniji poslovi u filijali u Novom Sadu odnose se na trezorske i blagajničke poslove, koji proističu iz poslova upravljanja tokovima gotovine. U filijali u Novom Sadu obavljaju se transakcije koje obuhvataju uplatu i isplatu gotovog novca, efektivnog stranog novca i drugih vrednosti sa bankama, upravom za trezor, carinskim, sudskim i drugim državnim organima. U saradnji sa sektorom za poslove s gotovinom obezbeđujemo visok kvalitet novca koji odlazi u opticaj i kojim snabdevamo banke. To postižemo obradom gotovog novca na najsavremenijim automatskim sistemima za sortiranje novčanica, koje podrazumeva kvalitetno sortiranje novčanica na podobne i nepodobne, novčanice za koje postoji sumnja da su falsifikati, kao i uništem novčanica koje više nisu pogodne za opticaj, odnosno izdavanjem originalnih pakovanja novca Zavoda za izradu novčanica i kovanog novca. U domenu edukacije korisnika finansijskih proizvoda i usluga, filijala u Novom Sadu razvija načine proaktivnog i preventivnog delovanja, sprovodeći kontinuirano informisanje građana kako o finansijskim proizvodima i uslugama koji su im na raspolaganju, tako i o mogućnostima zaštite njihovih prava, predviđenih Zakonom o zaštiti korisnika finansijskih usluga. Edukacijom koja se obavlja putem individualnih razgovora, davanjem odgovora na pitanja zainteresovanih građana u prostorijama filijale, izradom i organizovanjem prezentacije i tribina na aktualne teme, kao i distribucijom štampanog edukativnog materijala građanima širom Vojvodine, ostvarujemo pozitivne efekte. Narodna banka Srbije je veoma posvećena i usavršavanju zaposlenih i obrazovanju mladih putem organizovanja različitih obrazovnih projekata. U skladu sa tim, protekle godine uspostavila je saradnju sa 11 fakulteta u Srbiji u oblasti ekonomskih, pravnih i organizacionih nauka. Tradicionalno organizuje letnju praksu za najbolje studente završnih godina, a realizacijom nagradnog konkursa za najbolje radove podstiče naučno-istraživački rad. Među prvima u zemlji Narodna banka Srbije se uključila u program dualnog obrazovanja, koji podrazumeva da učenici, pored teorijske nastave u školama, stiču i praktična znanja u institucijama i kompanijama.
Ciljevi i prioriteti Narodne banke Srbije u budućnosti ostaće nepromenjeni. Očuvanjem cenovne i finansijske stabilnosti, Centralna banka će nastaviti da doprinosi ekonomskom razvoju zemlje, rastu zaposlenosti i životnog standarda građana, uz nastojanje da u svim segmentima bude još efikasnija.